Poštovani gledaoci, dobro večer. Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine izreklo je drugostepenu presudu kojom su optuženi u predmetu Alisa Mutap i Hasan Dupovac proglašeni krivim u predmetu koji se vodio zbog prikrivanja dokaza u slučaju stradanja Dženana Memića 2016. godine. Sud je oslobodio optužbi, ostalo troje optuženih iz predmeta. Sud također nije utvrdio postojanje organizovane grupe koja je zajedno radila na ometanju istrage ili skrivanju dokaza. Porodica Memić zadovoljna je presudom, iako je presuda drugostepena, ipak proces nije završen jer postoji pravo žalbe. Optuženi Hasan Dupovac i optužena Alisa Ramić sa podacima kao u spisu, krivi su. Alisa Mutap kriva je zbog lažnog iskaza u vezi sa stradanjem Dženana Memića i zato je dobila 2,5 godine zatvora. Hasan Dupovac kriv je zbog zloupotrebe službenog položaja i dobio je kaznu 3 godine zatvora. Ostali osumnjičeni iz ovoga predmeta oslobođeni su optužbi. Te je Dupovac Hasan od istih zatražio da pronađu vozilo Renault Clio zelene boje, iako je znao da isto nije predmet izvršenja krivičnog djela u kojem je stradao Dženan Memić, Ramić rođena Mutap Alisa, iako su joj kao očevicu poznate okolnosti u vezi sa nanošenjem povreda Dženanu Memiću, usled kojih je preminuo, kao svjedok u krivičnom postupku na osnovu odredaba bila dužna navesti sve činjenice i okolnosti koje su joj poznate, iste svjesno prešutila. Slučajno ili namjerno, jedini prisutan u sudnici na izricanju presude bio je Muamer Ožegović, koji je oslobođen kao i Alisin otac Zijad Mutap te Josip Varić. Ožegoviću nije dokazano da je lično obrisao snimke kamere hotela koji se nalazi u blizini mjesta gdje je stradao Dženan Memić. Mutap u tužilaštvo nije dokazalo ulogu u organizovanju kriminalne grupe, a Variću da je s predumišljajem propustio izuzeti krvavi džemper Alise Mutap, odnosno Ramić. Teško jednostavno objasniti ovako kompleksnu pravnu situaciju, ali ovako najkraćem ja bih mogao reći da podrivanje sprovođenja djelotvorne pravde predstavlja zločin. Pravda je spora, ali dostižna. A u bukvalnom smislu to znači rijetko zasluženoj kazni umakne krivac. Prostor u sudnici koji je namijenjen gostima bio je zauzet do posljednjeg mjesta. Veliku podršku imala je porodica Memić. Molim ti. Ja sam zadovoljan, glavni i kriva, znači Alisa Mutap je rekla da je najpoznatija. Ja znam da najpoznatiji dobivaju razne nagrade, ali ona je dobila 2 godine i 6 mjeseci robije. Hasan Dupovac više nikada neće biti policajac. To je veliki uspjeh za ovu državu. Ovo je dokaz da nismo lagali. I ovoga puta, kao i na svim ranim ročištima, uz Dženanovog oca bila je i njegova kćerka, odnosno sestra Dženana Arijana. Stradanjem Memića bavili su se i niži sudovi, a po mnogo čemu će ovaj proces biti zapamćen. Između ostalog i po oslobađajućoj presudi Seferovićima, koji su bili optuženi za izazivanje navodne saobraćajne nesreće i Memićevo stradanje. Odbrana i porodica Memić bili su tada na jednoj strani, jer su jednako tvrdili da to nije bio način na koji je Dženan stradao. Kada smo tu noć bili u bolnici gore i čekali da čujemo vijesti kako je Dženan, u kakvom je stanju, Alisa je tada rekla: tata, zovi svoje ljude i riješi ovo. S jedne strane smo 7 godina imali tatu koji je imao svoje ljude, ali nije uspio riješiti. Sa druge strane imamo jednog babu koji nije imao svoje ljude, ali imao je ljubav, vjeru i snagu za svoje dijete. Podrška je došla i iz drugih gradova u Bosni i Hercegovini, a jedan od njih je i Banja Luka, odakle su pristigli članovi grupe Pravda za Davida. Nadam se da je ovo vjetar u leđa protiv zločinačkog MUP-a Republike Srpske, Dragana Zlukača, tužilaca, sudija, svi u entitetu koji su pokušali da zataškaju zločin, a evo na instituciji Bosne i Hercegovine je da konačno uhapsi ubice. Prvostepena presuda u ovome procesu bila je oslobađajuća za sve optužene, a drugostepena dijelom osuđujuća i za taj dio postoji pravo žalbe odbrane Dupovca, Muta Pramića, ali i tužilaštva na dužinu kazne zatvora. O tome će postupajući tužilac odlučiti kada dobije pismeni otpravak presude, potvrdili su nam iz tužilaštva.